50% populacije nije povezano na internet. Verujemo da je u 21. veku biti povezan na internet pravo svakog čoveka. Razmišljaj, osmisli, kreiraj, uživaj. UNET. Povežite se. Zbog mera na prevenciji i sprečavanju širenja koronavirusa i 16. sednica Skupštine opštine Plandište održana je u svečanoj sali Kulturno-obrazovnog centra Vuk Karadžić. Na dopunjenom dnevnom redu bilo je 9 tačaka, a odbornici su prvo razmatrali predlog odluke o izmenama i dopunom odluke o budžetu opštine Plandište za 2022. godinu. Kako je obrazloženo, osnovni razlog za izradu rebalansa su povećanje projekcije na prihodnoj i preraspodela sredstava na prihodnoj i rashodnoj strani budžeta. Predlog odluke o izmenama i dopunama odluke o budžetu opštine Plandište za 2022. godinu, prvi dopunski budžet, planira se na višem nivou u iznosu od 58.796.399 dinara i sada iznosi 633.862.496 dinara u odnosu na usvojen budžet opštine Plandište za 2022. godinu, iznoseći kako je napred navedeno iz razloga smanjenja, odnosno povećanja onih apropriacija gde je nedovoljno planirano odlukom o budžetu za 2022. godinu. Na sednici je usvojen i za opštinu i sve meštane veoma važan predlog odluke o usvajanju izmena i dopuna plana detaljne regulacije kompleksa za vetrogeneratorsko polje Plandište 1. Razlog za donošenje ove odluke je uvođenje novije i savremenije tehnologije za proizvodnju električne energije u odnosu na postojeće tehnološko rešenje, tako da umjesto postojećih 50 vetrogeneratora snage 3 do 5 MW biće postavljeno 33 vetrogeneratora snage 7 MW. Izgradnja ovog vetroparka na potezu između Jermenovaca i Velike Grede imaće višestruki značaj, istakao je predsednik opštine, zbog novih radnih mesta koje će ponuditi, ali i zbog budžetskog priliva. Naravno, ovo je samo početak, ali svakako da smo zbog toga morali da menjamo plan detaljne regulacije i da smo to danas usvojili i da sa neistrpljenjem iščekujemo kada će da prve vetrenjače se bukvalno zavrte ovde i krenu da proizvode električnu energiju, a naravno samim tim i da donose novčana sredstva za naš budžet. Tako da je jedan jako lep dan za opštinu Plandište. Predsednik Repac osvrnuo se i na rebalans budžeta, zahvaljujući kojem će se nastaviti radovi na poboljšanju kvaliteta zdravstvenih usluga na teritoriji opštine. Da, imamo povećanje s razlogom, radimo u mesnim zajednicama, u naseljenim mestima radimo sve ambulante, dakle hoćemo na teritoriji cele opštine da imamo sve ambulante lepo urađene, skockane, da naši građani se osjećaju prijatno kad im je najteže. To je ono što oni zaslužuju i naravno da imamo niz drugih projekata koje ćemo već kad se ovremeni, kada budemo mogli da izlazimo na ulice, da radimo, krenuti da radimo. Tako da uskoro očekujemo i kraj zime i sigurno da će biti mnogo ozbiljnih radova. I preostalih 7 predloga na 16. sednici usvojeni su jednoglasno glasovima svih 15 danas prisutnih odbornika, čime je zadovoljstvo izrazio predsednik Skupštine opštine. Imali smo i određene tačke vezane za urbanizam, izrade godišnjih planova i izbor određenih komisija za planove vezano za urbanizam i komisije za zaštitu, unapređenje i raspodelu poljoprivrednog zemljišta, tako da su sve tačke, kao što sam rekao, protekle u redu i sve odluke su usvojene jednoglasno. Time nastavljamo kontinuitet. Svih 16 sednica Skupštine je manje više proteklo u istoj atmosferi i pokušavamo da pružimo podršku izvršnoj vlasti na najbolji način da obavlja svoj posao kako treba u interesu građana opštine Plandište. Zakon o fiskalizaciji koji je stupio na snagu 1. novembra 2021. godine propisuje uvođenje novih fiskalnih uređaja od 1. maja tekuće godine. Na teritoriji Srema posluje oko 3.000 privrednih subjekata i oko 11.100 preduzetnika. Konkretno, na teritoriji grada Sremska Mitrovica radi 900 privrednih društava i 2.200 preduzetnika. Šta donosi novi zakon o fiskalizaciji, pojasnio je Predrag Mujkić, direktor regionalne privredne komore Sremskog upravnog okruga. Naravno da zakon o fiskalizaciji ne propisuje da svi privredni subjekti moraju imati obavezu uvođenja novog fiskalnog uređaja,
već samo oni subjekti koji se bave prometom dobara i pružanjem usluga fizičkim licima, odnosno oni koji se bave prometom dobara i pružanjem usluga u maloprodajnim objektima. Što novina jeste da se sada mora evidentirati i promet preko samo naplatnih uređaja, odnosno automata, i jeste također novina i naplaćivanje avansa od strane fizičkih lica za neku dalju kupovinu. Ovaj zakon, znači, primenjuje se bez obzira da li su privredni subjekti u sistemu PDV-a ili nisu. Privredni subjekti, molim vas, razumijete rok. I od samog naručivanja, pribavljanja uređaja, instalacije bezbednostnog elementa, odobrenja od strane poreskog uprave, nemojmo da zaboravimo i period obuke koji zaposleni moraju da prođu da bi se obučili za rad na novim fiskalnim uređajima, potrebno je određeno vreme. Nemojmo da dočekamo drugu polovinu aprila, da kažemo ajmo sada da nabavljamo fiskalne kase, bit će mnogo zahteva, bit će potrebno više vremena nego što je potrebno sada. Ajmo da određene stvari uradimo na vreme, da ne dođemo u period docnja, da ne uđemo u poreske prekršaje, samim tim da ne platimo kazne. Tehnologija na kojoj je zasnovan sistem fiskalizacije u Srbiji je zastareo i došao je trenutak posle 17 godina da se taj sistem modernizuje i unapredi novim tehničkim i tehnološkim rešenjima. Ja bih evo zamolio sve privredne subjekte, sve firme koje se nalaze u sistemu fiskalizacije da to učine što pre, rokovi su kratki, da ne čekaju posljednji moment, da ne čekaju posljednji dan, kako ne bi nastali problemi i u vezi edukacije, u vezi obuka, ali i u procesu same isporuke fiskalnih uređaja, odnosno fiskalnih kasa. Privredni subjekti već znaju gde i kome treba da se obrate, ali ako im je potrebno bilo kakva dodatna informacija i smernice, mogu slobodno se obrati u prostorijama privredne komore, gde će ih stručna lica uputiti na ovlašćene operatere, odnosno distributere koji se bave izdavanjem sve potrebne dokumentacije, ali i edukacijom, obukom i distribucijom uređaja. Novi model fiskalizacije podrazumeva korišćenje elektronskog fiskalnog uređaja putem kojeg će obveznik fiskalizacije u trenutku prometa na malo, uključujući i primljeni avans za budući promet na malo, izdavati fiskalni račun sa QR kodom. Prednosti novog fiskalnog sistema u odnosu na stariji je da nema više štampanja dnevnih i periodičnih izveštaja, da privrednici više nemaju obavezu vođenja edi knjige i čuvanje kontrolnih traka. Sav promet koji se realizuje odvija se u realnom vremenu. Period prelaska na novi sistem traje do 30. aprila. U toku je još jedna svetska izložba Expo 2020 u Dubaju. Prvobitni plan bio je da prestižna manifestacija počne u oktobru 2020. godine, ali je došlo do odlaganja zbog pandemije koronavirusa. Iako je zvanično otvorena krajem 2021. godine, organizatori su zadržali stari naziv. Glavna tema i moto ovogodišnje izložbe je povezujući umove stvaramo budućnost. Podstaknuti aktuelnim globalnim trendovima i ciljevima, organizatori Expo 2020 postavili su još tri podteme – mogućnost, pokretljivost i održivost. Svaka od njih ima zasebni paviljon. Našu zemlju su na Expo 2020 predstavljale najuspešnije domaće kompanije pod pokroviteljstvom Privredne komore Srbije i Razvojne agencije Srbije. Pod sloganom Srbija stvara ideje, inspirisani prošlošću, oblikujemo budućnost, nastupio je UNET International. Ova kompanija na tržištu postoji više od četvrt veka, a od samog početka je pionir u IT inovacijama i tehnologijama. Danas je deo Telekom Srbije grupe, što je dodatno učvrstilo poziciju UNET-a kao domaćeg tehnološkog pionira. Kao novinu u našem poslovanju istakao bih IoT kao sigurnu, modernu i skalabilnu platformu koja podržava povezivanje modernih IoT senzora preko nekoliko bežičnih protokola. Time je omogućeno kreiranje specifičnih rešenja koje su maksimalno funkcionalne sa jedne strane, a istovremeno omogućavaju uvođenje naprednog izveštavanja u realnom vremenu. IoT platforma sadrži i modul za mašinsko učenje i veštačku inteligenciju, kako bi se došlo do boljeg razumevanja poslovnih procesa, a sve u cilju da se optimizuju proizvodni procesi i postigne bolja iskorišćenost postojećih resursa. Julentovi klijenti već koriste IoT platformu u svom poslovanju, a ono što je zanimljivo da oni dolaze iz raznorodnih industrijskih grana. Tako, na primjer, u okviru farmaceutske industrije, platforma komunicira sa proizvodnim sistemima i pomoću kamera prati angažovanje ljudstva, tako da menadžment u realnom vremenu prati parametre proizvodnje. Imamo implementirano i rješenje pametna poljoprivreda, gde za potrebe klijenata pomoću senzora prikupljamo i analiziramo podatke o temperaturi, vlažnosti zemljišta, očitavamo pH vrednost i vrednosti minerala u zemlji. Na ovaj način naš klijent racionalno sprovodi mere navodnjavanja i primjene agrotehničkih mera u toku uzgoja izabrane biljne kulture. Takođe, IoT platforma omogućava postavljanje senzora koji mere iskorišćenje prostorija u kompaniji. Pored zauzeća ili aktivnosti unutar prostorije, moguće je pratiti i kvalitet vazduha i koncentraciju organskih čestica u vazduhu,
što je posebno bitno u trenutnim uslovima pandemije. Moguće je povezivanje sa HVAC sistemima i uključivanje provetravanja prostorija u zavisnosti od kvaliteta vazduha, a ne samo od temperature. Usluga koju su predstavili na sajmu temelji se na najsavremenijim svetskim rešenjima. Zajedno sa partnerima iz kompanije Nova Vector, Unet je na Expo 2020 u Dubaju predstavio sobstvenu IoT platformu. Radi se o modernoj, bezbednoj, modularnoj i skalabilnoj platformi koja uz pomoć IoT tehnologije, mašinskog učenja i blockchaina omogućava efikasnu digitalizaciju poslovanja. Unet IoT platforma već je našla primjenu u farmaceutskoj industriji, pametnoj poljoprivredi i telekomunikacijama. Predsjednik opštine Šid Zoran Semenović sa svojim saradnicima danas je obišao prve bebe rođene u ovoj godini sa teritorije naše opštine. Prva poseta bila je u Višnjićevu kod porodice Šuša Grbatinić, koja je 1. januara u 1 čas i 5 minuta iza ponoći dobila sina Dragana. Ja se zovem Tijana Grbatinić i Dadašovac sam, 2003. godišta sam. Suprug se zove Nemanja Šuša, 98. godište. Iz Beograda je. Jeste zaposleni negdje? Nismo zaposleni. Dobro, s kim živite u domaćinstvu? Sa njegovom mamom i njegovim bratom. Kako se zove beba? Kad je rođen? Koliko je bio? Beba se zove Dragan Šuša. Rođen je u Beogradu na Narodnom frontu. Bio je težak 3 kg i 380, dugačak 52 cm. Zahvaljujem se predsjedniku opštine i znači će nam poklon. Majka je dobila cveće, a pored novčanog dela poklon je još bio i oprema za bebu i autosedište. Veliko mi je zadovoljstvo da je porodica koja je dobila prvo dete u ovoj godini nam dozvolilo da dođemo u njihov dom, da posetimo malu bebu Dragana koja je prorođeno dete u Šidskoj opštini. U 2022. godini srećan sam da možemo da one mere koje opština Šid je sprovela i obezbedila sredstva da možemo i da realizujemo, tako da ukupan iznos koji je ova familija dobila danas jeste negde oko 110.000 dinara i za prvorođena dete i za nezaposlenu majku i za dete rođeno, prvorođeno dete u 2022. godini. Siguran sam da ova porodica jeste srećna zbog svog dobitka i da ćemo se mi kao opština potruditi da već u projektu za koji će konkurisati u narednim nedeljama, to je kuća na selo, može da obezbedi sebi neku dužu egzistenciju, da otac ove porodice koji jeste mlad čovek želi da napreduje, tako da ćemo pokušati da im obezbedimo i osnovne uslove za život i rad. U našoj opštini rođena je još jedna beba 1. januara. Hoće li i ta beba dobiti poklon? Jeste, opština Šid je izjednačila sve porodilje, svi koji budu se porodili 1. januara i sve žene koje budu rađale 1. januara u svakoj godini će biti ravnopravne iste i dobit će istu nagradu. Identičan poklon od opštine Šid dobila je i beba porodice Terzić, takođe dečak, rođen 1. januara u 20 časova u Sremskoj Mitrovici. U okviru obuka koje će u narednih mjesec dana realizovati Crveni krst Pančevo, osnovci i srednjoškolci bit će u prilici da steknu određena znanja o borbi protiv trgovine ljudima, promociji humanih vrednosti i prvoj pomoći. Kroz obuke oni će biti osposobljeni da postanu budući edukatori i edukatorke. Uputili smo poziv školama sa molbom da predlože po 2 učenika iz svake srednje škole. Mi imamo 9 srednjih škola u Pančevu, imamo jedan broj volontera Crvenog krsta Pančevo koji su također zainteresovani za da postanu licencirani edukatori na programu borbe protiv trgovine ljudima. Ovo je jedan program gde se dobije nacionalni sertifikat i svako od edukatora i od edukatorki će biti u mogućnosti da drži obuke i edukacije na temu, naravno po programu Crvenog krsta Pančevo. Za program borbe protiv trgovine ljudima obuka će biti održana u prostorijama Crvenog krsta Pančevo predstojećeg vikenda od 9 do 17 sati. Naredna u nizu obuka programa promocija humanih vrednosti planirana je za 5. i 6. mart, a od 12. počeće obuke za program prve pomoći.
To je veoma značajno i za samu školu, jer će imati svoje učenike koji će među svojim vršnjacima, jer znamo da je vršnjačka edukacija nešto što se najlakše usvaja, na najbolji način bude primljena kod učenika i nižih razreda, edukatori će edukovati učenike iz nižih razreda osnovnih škola, edukovaće i decu u vrtićima, ali bit će osposobljeni i da edukuju učenike, studente, starije, građane. U saradnji sa gradom Pančevom i lokalnim timom za borbu protiv trgovine ljudima, Crveni krst sprovodi različite preventivne mere sa ciljem podizanja svesti o ovom društvenom problemu. Ukoliko interesovanje mladih za program borbe protiv trgovine ljudima bude veće nego što polazna grupa može da prihvati, Crveni krst Pančevo će ponovo organizovati ovu obuku. Likovna galerija Kulturnog centra Vrbasa bila je izuzetno posećena, a povod je bilo održavanje izložbe mladih likovnih stvaralaca koji okupljaju likovna radionica Školica crtica i dečiji vajerski atelje Tera 2. Predstavilo se 30 mladih različitih uzrasta. O predstavljenim crtežima, skulpturama i drugim tvorevinama, kao i o karakteru dece i njihovoj kreativnosti na otvaranju postavke, govorile su akademska vajarka Isidora Miljanić, koja vodi vajersku radionicu, i doktor likovnih umetnosti Silvija Jelačić, koja vodi likovnu školu. Na ovoj izložbi smo predstavili radove polaznika dve likovnih radionica koje organizujemo ovde u Likovnoj galeriji Kulturnog centra Vrbasa, Školice crtice, gde učimo decu crtanju i slikanju i pomalo grafici, i dečijeg vajarskog ateljeja Tera, gde se deca uče naravno trodimenzionalnom oblikovanju. Imamo 30 izlagača, dakle prezentovali smo slike, crteže i skulpture. Uglavnom su skulpture rađene u glini, odnosno u terakoti, pečenoj glini, dok su crteži u naravno svim medijima, crteži i slike u svim medijima koji su nam dostupne. Možemo reći da su uzrasti raznovrsni, počev od srednjoškolaca, njih imamo 4, preko osnovne škole, imamo čak jedno dete koje je u predškolskoj, tako da se ipak svi oni nekako u senzibilitetu slažu i jedni druge pomažu, verovatno, iako je bila nekad neka ideja da se oni razdvoje u različite uzrasne grupe, možda nije loše da i ovi mlađi gledaju kako stariji rade, ili čak i možda je obrnuto, ili mlađi deca nose onu slobodu u sebi koju, nažalost, ljudi vremenom izgube. Pored toga što se pokazuju kao talentovani crtači, vajari i slikari, polaznici ovih radionica odlični su đaci, dobri sportisti, pohađaju muzičke škole i uspevaju da usklade te i druge obaveze sa likovnim radionicama. Ova veoma posećena izložba pokazala je koliko kontinuiran rad sa mladima na razvoju likovne kulture daje rezultate i doprinosi popularizaciji ovog vida umetnosti među mladima. U Novom Sadu će se održati evropski šampionat u mačevanju za kadete i juniore. Mladi mačevaoci iz cele Evrope nadmetaće se u 3 discipline – floret, mač i sablja. Prvenstvo će trajati od 26. februara do 7. marta. Učestvovaće iz 44 evropske države najbolji mačevaoci, mladi mačevaoci Evrope. Veoma smo zadovoljni što je Novi Sad po treći put organizator i domaćin ovako velikog evropskog šampionata na kojem će učestvovati preko 1000 takmičara. Ovaj šampionat prvenstveno obeležava vrlo komplikovana situacija sa COVID-om i organizacija samim tim po sebi veoma komplikovana. Prethodne 2 godine evropski šampionat u mačevanju nije održan zbog pandemije, a iz tog razloga ni na novosadskom Spensu publika neće moći da bodri mačevaoce. Održavanje šampionata u Novom Sadu značajno je i zbog popularizacije ove sportske discipline koja ima dugu tradiciju. Lepa manifestacija za Novi Sad, za Srbiju. Mislim da će, uveren sam da će Spens kao i uvek biti dobar domaćin, da naši hotelski kapaciteti odgovaraju ovom nivou takmičenja i mi ćemo se maksimalno truditi da budemo pre svega dobri domaćini, da ovaj, kao i svaki sportski događaj, ima i jedan turistički karakter. Za mlade mačevaoce koji su deo reprezentacije Srbije, svako takmičenje vredno je iskustvo, jer dobre rezultate teško je očekivati bez redovnih nadmetanja. Ono što sigurno možemo očekivati od naših mladih kadeta i juniora jeste da će dati sve od sebe da brane boje Srbije.
teško je prognozirati koji će to biti rezultati, pogotovo što kažem, velike takmičenja nisu održavana. U kadetskoj juniorskoj kategoriji svake godine imamo nove zvezde, nove pobednike, ali moramo podržati naše šampione na putu do olimpijade. U Novom Sadu postoje dva mačevalačka kluba, Vojvodina i Mačevi i Maske. Ovo nije masovan sport, ali ima zainteresovanih da nauče tehniku mačevanja i savladaju jedini borilački sport koji odlikuje skladnost i elegancija pokreta. Kod onih koji treniraju mačevanje, celo telo je u pravilnom položaju i ravnomjerno razvijeno, a odlikuje ih brzina, dobra kondicija i refleksi. Predsednik Boksarskog saveza Srbije Nenad Borovčanin i predstavnici Boksarskog kluba Sombor, trener Stojan Knežević i takmičari Dragan Jovanović, Vukašin Tepić, Sejdi Naziv i Omer Ametović bili su u četvrtak gosti gradonačelnika Sombora Antonija Ratkovića i članice Gradskog veća za oblast omladine, dece, sporta i zdravstva Antonije Naćkosanović. Na prijemu u zgradi Soborske županije razgovaralo se o podršci koju pružaju grad i Boksarski savez Srbije Boksarskom klubu Sombor i dobrim rezultatima koje takmičari postižu u regionalnoj ligi i prvoj ligi Srbije i kao nedavno na omladinskoj zlatnoj rukavici. Posle razgovora sa predstavnicima grada Sombora, predsjednik Boksarskog saveza Srbije Borovčanin je posjetio trening Boksarskog kluba Sombor i tom prilikom uručio ček na 2,5 miliona dinara donaciju Ministarstva omladine i sporta. Danas smo posjetili Boksarski klub Sombor, zatim gradonačelnik Antonija i dogovorili se o daljim planovima razvoja boksarskog sporta u gradu Somboru i ovom delu Srbije. Boksarski klub Sombor svojim rezultatima u ekipnoj konkurenciji kao prvak Srbije, zatim u pojedinačnoj konkurenciji kroz zaista veliki broj prvaka države osvajača raznih trofeja na međunarodnim turnirima, pokazao i dokazao da je jedan od vodećih klubova u Srbiji. Škola boksa koju predvodi Stojan Knežević zaista pokazuje rezultate i po masovnosti i po rezultatima u ringu, ali i po pedagoškom radu sa svim polaznicima škole boksa i zaista nam onda nije ni teško da prepoznamo kome treba dati podršku. Podrška od 2,5 miliona dinara jeste podrška koju je Vlada Republike Srbije preko i Ministarstva omladine i sporta preko granskih sportskih saveza namenilo najboljim bokserskim klubovima, što bokserski klub Sombor i jeste, i mi smo tu aktivnost proveli u delo, a do kraja marta meseca stiže i nov bokserski ring kao donacija gradu Somboru i bokserskom klubu Sombor za postignute rezultate u dosadašnjem radu. I zbog takve podrške koju imamo i od predsjednika Republike Aleksandra Vučića i kompletne vlade Republike Srbije i Ministarstva omladine i sporta, mi smo u mogućnosti da pomažemo onima koji to zaslužuju i što je najvažnije da to zaista dođe do njih, a ovo što vidite iza mene, punu salu, kvalitetan rad, samo može da da dobre rezultate i za vaš grad, za Srbiju i za pre svega ovu decu koja treniraju boks. Nedavno smo imali omladinsku zlatnu rukavicu, što se tiče Boksarskog saveza Srbije, evo, šta očekuje sad u narednom periodu ove boksere? Evo iz ove sale, Dragana, Naziv, Ametović, Tepić, planirani su za učešće na evropskom prvenstvu za seniore do 22 godine i na omladinskom evropskom prvenstvu, jedno je u Hrvatskoj, drugo u Bugarskoj. Drago mi, nadamo se da ćemo čuti još lepih vesti, a da ćemo se sljedeći put vidjeti na mjestu gdje će sve početi da se radi tamo i gdje će stvarno ovi takmičari ovdje, ovi sportisti dobiti jedan svoj kutak. Pa mi smo zajedno sa gradom Somorom aplicirali kod resornog ministarstva za lokalnu samoupravu, za proširenje infrastrukture i za izgradnju jedne bokserske sale u gradu Somboru. Očekujemo odgovor od resornog ministarstva, ali vjerujem da će biti pozitivan. Svakako je naš dogovor da sljedeće naše viđanje bude pored novog bokserskog ringa na nekom od mečeva, ali isto tako vjerujem i u proslavu neke od medalja sa evropskog prvenstva takmičara i takmičarke koje sam nabrojao.